U Sarajevu se održava sajam domaće privrede, kupujmo, koristimo domaće. Cilj je promoviranje domaćih proizvoda i afirmacija domaće privrede. Udruženje Kupujmo i koristimo domaće već sedmu godinu za redom organizira manifestaciju koja ima karakter mini BH sajma. Ovogodišnjim sajmom istaknut je veliki značaj svijesti građana, odnosno potrošača, te je u tom smislu rečeno da se više mora raditi na razvijanju našeg shvatanja o značenju kupovine domaćih proizvoda. Kupovinom stranih proizvoda finansiramo privredu susjednih i drugih zemalja, a uskraćujemo razvoj i upošljavanje domaćeg kapaciteta. Ako nas ima u državi neki 3 miliona i 800 i po 100 maraka mjesečno, što minimalno moramo potrošiti, to je neki 380 miliona, pa skondajte puta 12 mjeseci, to je preko 4,5 milijarde godišnje koji može ostati u državi. Sad zamislite da imamo 4,5 milijarde ubrizgane, to bi bila ubjedljivo najveća investicija. Da bi se probudila svijest građana, odnosno potrošača, potrebno je imati dobru ponudu proizvoda po tržnim centrima, ostvariti postotak od 50% zastupljenosti, stvoriti intenzivne kampanje i ostvariti zavidan broj firmi koje sudjeluju u akcijama. Na ovogodišnjem sajmu učestovat će 42 BH firme iz različitih industrijskih oblasti. Firme su iz tekstilne, građevinske, mliječne i prehrambene industrije, a zastupljeni su i organska proizvodnja, proizvodnja nakita, rukotvorine, kozmetika te nevladin sektor. Na ovom sajmu izlažem svoje domaće proizvode. To su džemovi, pekmezi, razne vrste sirupa, ove sirupe koje pravimo od bilja. To su, beremo i na Zelengori, znači planina ispod Maglića gore, to je sa Tjentišta, sve gdje je čisto ekološki. Pa nisam zadovoljan, do sada nisam zadovoljan, ne znam kako će biti, fino je vrijeme da ako neko, da ako izađu, pa da ako dođu da kupu. Bavim se štavljanjem kože, znači jarečije, jagnječije, goveđije, telečije, bilo koje vrste kože. Od ovih koža pravim i tepije, šijem, recimo tepije okrugle, kvadratne, bilo koje, odnosno i pletem isto. Kako je istaknuto iz udruženja, u budućnosti se planiraju veliki projekti i kampanje sa investitorima malo većih razmjera, gdje će intenzivnim djelovanjem pokušati probuditi svijest građana o kupnji domaćih proizvoda. Bosna i Hercegovina godišnje uveze strane robe u vrijednosti od 130 miliona konvertibilnih maraka, što je apsurdno s obzirom na to da naša zemlja raspolaže ogromnim proizvodnim, privrednim i turističkim potencijalima.